U ime domaćina općina Sarajevo, kao i u ime organizatora ovog turnira, odreda Krasno Brdo, poselam im pozdravi, da vam zaželim dobrodošlicu, ugodan boravak općina Sarajevo, uspjeha u žijebu i također uspjeha na malonogometnom tradicionalnom turniru Krasno Brdo. Nešto više o turniru, o pravilima turnira, o tome će Amir reći, ja ću vas samo zamoliti da svi damo svoj doprinos da ovaj turnir protekne u korektnom i sportskom duhu, druženju i tako dalje. Puno sreće. Mi imamo 16 ekipa, igra se dva dana, 4. i 5. na novoj dvorani na Grbavici. Znači, bit će formirane grupe, igra 4 grupe, poslije toga prvi s drugim igra je prvi za polufinale, finale, imamo utakmicu veterana. Nagrade su pehari i novčane nagrade, odmah možete dati 400, 200 i 100 maraka su nagrade novčane i pehari za prvu drugu. Ekipe koje koriste te prostorije, slačelnice i tako dalje, također vode računa da ne bi bilo štete kako i tako. Ja vas molim da odnos bude prema toj opremi, prema toj dvorani, onaj domaćin. Sad ću pročitati grupe, vi provjerite, jel kod vas tamo je. Grupa A, HVO, Fudbalski klub Novo Sarajevo, Zlatni Miljani, Zlatna policijska značka i Opalčki. Grupa B, Job Novi grad, Udruženje odrađeno Slobodilačkog rata Novo Sarajevo, Olimpik i Toru mladi kantonalni jezitelji. Grupa C, Klinički centar, Bogošća Sajmir, Crni Labudovi i RVI grada Sarajeva. Grupa D, USR RVI Novo Sarajevo, Patriotska liga Novi grad, Odrijed Rasno Brdo i ekipa sporta. Gledalci mogu pogledati turnir u novoj dvorani na Grbavici Novo Sarajevo. Turnir počinje u 9 sati u subotu i u nedjelju također u 9 sati i traje čitav dan do 17 sati. Evo, kao što znate, danas smo izvršili i posljednje pripreme za realizaciju manifestacije 8. juni odbrana Krasna Brda i općine Novo Sarajevo i grada Sarajeva. Na današnjem danu smo izvršili izvlačenje grupa učesnica u malonogometnom turniru, tradicionalnom turniru koji se održava već 6. i 7. godina za redom. Izvršena su izvlačenja. Znači, na ovom turniru će uzeti učešće 16 ekipa pored djece sa posebnim potrebama i turnir će trajati 2 dana u novoj sportskoj dvorani Grojica. Biće otvorena vrata i bilo bi dobro da se pridruže građani ovoj manifestaciji i da na taj način daju svoj doprinos u obilježavanju ovog značajnog datuma i za odred Krasno Brdo, za općinu Novo Sarajevo, za grad. Ja sam Vlade Draganović, predsjednik Udruženja Brdnika najvećih ratnih priznanja i učestvujemo svake godine na ovom memorialnom turniru, malo dobro turniru, povodom bitke za Krasno Brdo. Prije svega imamo ekipu redovno, od djece šehida dobitnika najvećih ratnih priznanja. Naša očekivanja su da turnir prođe u najboljem mogućem redu, fair playu, uzajavnom poštovanju, jeste u stvari i u onome poštovanju prema onim šehidima koji su dali živote za odbranu Krasna Brda, Novog Sarajeva, grada Sarajeva, Bosne i Hercegovine. Poželio bih svim ekipama puno sreće i uspjeha na samom turniru i na kraju bih se zahvalio organizatoru. Pozivam sve sugrađane da prisustvuju ovome vrlo, vrlo značajnom turniru. Ulaz je slobodan. Dobar dan, ja sam predstavnik ekipe demobilisanih boraca općine Novo Sarajevo, zovem se Naser Slavoć. Mi učestvujemo već 6. put, znači ovo je 6. put kao se organizuje ovaj turnir. Mi smo jedna od najuspješnijih ekipa u dosadašnjem organizovanju ovog turnira. Nadamo se da ćemo i dalje u jednoj fair sportskoj igri, nadmetanju, biti i buduće uspješna ekipa.
Ja se ovom prilikom zahvaljujem organizatoru jer je uložio veliki trud kako do sada, ali vjerujem i u buduće u organizaciji ove sportske manifestacije koja je malo ne u kantonu Sarajevo jedna od najvećih sportskih manifestacija i turnira koji se organizuje povodom obilježavanja značajnih datuma i ličnosti iz Podravinsko-Vrlačkog rata 1995. Šikan, dopredsjednik udruge Avionosa. Mi svake godine od početka turnira, prije 6 godina, učestvujemo svake godine na turniru. Do sad je prošlo kroz 6 godina svi naši borci od starijih veterana, gdje je bilo turnir već za veterane, što nam je žao što nema i ove godine. I mlađi generacija, naši sinovi od naših branitelja koji učestvuju svake godine sa našim borcima na turniru. Mi svake godine, prije svega nam je najbitnije fair play, druženje i zajedništvo koje svake godine zajedništvo uradimo sa svim drugim igračima, ostalih ekipa. Drago nam je da ove godine smo upravo dobili da mi otvorimo turnir u novo otvorenoj sali na Grbavici, novom sportskom centru i s Popovićem koji je stvarno uvijek najbolja ekipa i stvarno će nam biti drago da smo mi baš upravo izvukli njih i da mi igramo tu prvu utakmicu u 9 sati. Pozivamo sve građane Novog Sarajeva i šire da dođu na turnir i na turniru stvarno igraju dečki i profesionalci i svi, ali do sada uvijek smo išli na fair play, znači da stvarno pobjedi bolji, a nije bitno pobjediti, bitno je učestvovati i tako naš je motiv uvijek bio bitno je učestvovati i druženje i samo druženje nas, boraca. I... Moje ime je Zoran Kovinić, dolazim ispred Foruma mladih kantona Sarajevo. Prvi put mi učestvujem na ovom turniru i velika nam je čast učestvovati na ovom turniru. Prošle godine nismo učestvovali na ovom turniru zbog nekih opravdanih razloga što nismo imali tako dobru ekipu. Sad ove godine voda imamo veoma dobru ekipu da probamo osvojiti, ako ništa, najmanje 3. mjesto. Ekipa se većinom sastoji od djece, to jest omladinaca, mladi raj koja su učestvovali, gdje su i roditelji učestvovali u zadnjem ratu, što u Sarajevu, što van Sarajeva. Ovom prilikom se želim zahvaliti načelniku kao i službama koje su dale svoj doprinos u organizaciji održavanja kako ove, tako i svih prethodnih manifestacija u onome što je financijska i svaka druga podrška. Posebnu zahvalnost upućujem načelniku zato što nam je po prvi put ustupio najmodernije uslove u sportskoj dvorani Grbavica gdje će moći da se takmiče u zaista jednom prekrasnom sportskom ambijentu i dvorani koja zaista ima sve uslove za održavanje kako ovih sportskih manifestacija, tako i svakih drugih manifestacija. Stoga puno hvala i načelniku i njegovim saradnicima, kao i općinskom vijeću i vijećnicima općine Sarajevo.